Činjenica je još jednom da je vlada svojim politikama dovela do notorne činjenice, to je da dovoljno mjesta u vrtićima nema. Nema dovoljno mjesta niti u školama, nema dovoljno asistenata u nastavi, no to su sve neke teme na koje oporba, pa tako i Domovinski pokret uporno pokazuje već godinama. Ovo je očigledno samo još jedan u nizu načina da se donese neka politika, odnosno neka odluka koja će, pa možemo to slobodno reći, na prvi pogled izgledati korisnom, a u stvari samo će još više produbiti probleme. Pa koja bi bila korisna uloga ovog kriterija da se djeca koja su starija od 4 godine upisuju? Nikome još uopće to točno nije jasno, niko tome točno ne može razmišljati na razuman način. Dakle, ja ne razumijem što se zbiva sa svim ljudima koji vode ovu državu, da budem iskren, ljudi, dajte se otreznite ili što već radite jedno jutro i počnite raditi u korist građana ove zemlje. Kratko, jasno, ne znam što bi drugo rekao. S obzirom da će grad Zagreb imati najviše problema, posebice zbog ukidanja mjere roditelja odgojitelja, vjerujete li, jer se govori o tome da bi to mogla biti zapravo neka politička odluka, baš na štetu gradonačelniku Zagreba, da ga na taj način, da ga reći, vlada kažnjava i da je to nekakva stranačka, međustranačka borba? Pa da, postoji u politici jedan termin bušiti nekoga, odnosno nanositi mu političku ili kakvu drugu štetu. Očigledno je tu u tijeku jedno bušenje zagrebačkog gradonačelnika i kroz ove izmjene u poreznim obračunima koje će natjerati gradonačelnika ne samo Zagreba nego i ostalih jedinica lokalne samouprave da, budući da će ostati bez dijela sredstava, moraju podizati svoje lokalne prireze. Tako je, eto i ovo, stavlja se gradonačelnika u nelagodnu poziciju, no taj se gospodin sam u tu situaciju doveo, meni ne pada na pamet niti da ga branim, niti da ga napadam, barem što se ovoga tiče. Znamo i sami kakva nam je demografska slika, o tome se svemu, podsjećam još jednom, trebalo puno, puno prije misliti i puno odlučnije djelovati. Hvala. Hvala vama, ugodan dan.